Prošlo je gotovo godinu dana od kako je radnicima u Srbiji omogućeno da naplaćuju svoja potraživanja od poslodavca tako što mu listićem od zarade blokiraju račun. Samo preko Komore izvršitelja svoje zarade je na taj način potraživalo oko 1300 radnika, a gotovo polovina ih je i naplatila. Proces traje oko 2 meseca, kažu izvršitelji, a rezultati bi bili i bolji da su radnici ranije bili obavešteni o toj mogućnosti. U sindikatima tvrde da radnici najčešće ne koriste to pravo zbog straha od otkaza i mobinga. Isplatni listić kao sredstvo potraživanja važi od septembra prošle godine, ali radnici su tek ove godine masovnije prijavljivali da im nisu isplaćene zarade, regres i prevoz, topli obrok. Zbog toga su u Ministarstvu pravde zadovoljni rezultatima izvršitelja. Da su postupili i prinudno naplatili u 630 postupaka potraživanje i vrlo je bitno istaći da je veliki iznos potraživanja naplaćen kroz ovaj postupak, blizu 80 miliona dinara su izvršitelji uspeli da naplate. Izvršitelji pronalaze sve račune poslodavca dužnika i njegovu pokretnu i nepokretnu imovinu i od nje naplaćuju dug, kamatu, ostale troškove i svoju naknadu koja u proseku iznosi oko 5% od naplaćene sume. Taj postupak nekada traje 2 meseca, a nekada traje i duže. To najviše zavisi od toga koliko traje postupak za pronalaženje imovine poslodavca. Prošle godine 2080 poslodavaca odbilo je da izda platne listiće zaposlenima. Inspekcija rada tada nalaže poslodavcima da izdaju listić, a ako se ogluše o to rešenje, sledi zahtev za pokretanje prekršajnog postupka. Donosi sa sobom mogućnost kažnjavanja poslodavca do 2 miliona dinara kao pravno lice, a odgovorno lice u pravnom licu od 50 do 150 hiljada dinara. Za preduzetnike ta kazna je do 500 hiljada dinara. Za razliku od Ministarstva pravde, sindikati nisu zadovoljni. Tvrde da je tek nekoliko stotina njihovih članova preko isplatnog listića naplatilo potraživanje od poslodavaca zato što su radnici svesni rizika i strahuju od posledica. Ti radnici su spremni već da napuste tu firmu jer tu više faktički života, za njih života nema. Znači, ipak je ovo jedna metoda koja posle toga dovodi do mobinga poslodavca prema tom radniku koji je na takav način naplatio svoje potraživanje. Isplatni listić kao metod za bržu naplatu zarade koristi se samo u Srbiji, a u većini evropskih zemalja neisplaćivanje zarada je krivično delo.